Steyr IWS 2000. Ovo moćno oružje je proizvedeno od strane austrijske kompanije Steyr Mannlicher. Skraćenica IWS u prevodu znači pešadijski sistem naoružanja, a za ovu pušku se smatra da je najbolja krupnokalibarska puška. Ovom puškom je predviđeno da se gađaju vojne mete kao što su radarska vozila pa čak i helikopteri. Dužina ove puške je 1800 mm, težina je oko 18 kg, a domet joj iznosi 1000 m. Steyr 2000 ispaljuje protivoklopni podkalibarni projektil od 15,2 mm. Denel NTW-20. Razvoj ove krupnokalibarske puške počeo sredinom 90. godina od strane južnoafričke kompanije Denel Mechem Division, koja inače snabdeva južnoafričke odbrambene snage. Ova ogromna puška je posebno efikasna u onesposobljavanju raznih vrsta vozila. Težina je oko 29 kg i toliko je velika da su potrebne dve osobe koje bi je nosile. Domet Denel NTW-20 puške je 1500 do 2300 metara i ima veoma jak trzaj. SRS A1 Stealth Recon Scout. Veće ne znači bolje kada su u pitanju snajperi. Ova puška je dužine oko 80 cm, jedna je od najkraćih svoje vrste i težina je 5,7 kg. To je zato što SRS A1 ima bullpup konfiguraciju, koja podrazumeva da okvir sa municijom ide iza obarača, jer je mehanizam smešten u kundak, što omogućava da oružje bude kraće i lakše, a da cev bude iste dužine. Još jedna stvar koja čini ovu pušku veoma kompaktnom je to što se veoma lako sklapa i rasklapa. Može da koristi razne kalibre i napravljena da bi se koristila na ekstremnoj vrućini i hladnoći. AWM. Arctic Warfare Magnum ili skraćeno AWM je britanska snajperska puška, proizvođača Accuracy International. Ova puška je dužina oko 1200 mm i težina je između 6,5 i 6,9 kg. AWM se proizvodi u kalibrima 338 lapua i 300 Winchester i predstavlja visoko precizno snajpersko oružje. Pouzdana je u svim klimatskim uslovima i domet joj je između 1100 i 1700 metara. Chaitak M200 Intervention. Chaitak M200 Intervention je snajperska puška sa zakretnim repetiranjem, proizvedena 2001. godine od strane američke kompanije Chaitak. Pored toga što se smatra veoma lakom puškom, čija težina iznosi 12,3 kg, ova puška je puška sa najdužim dometom na svetu, koji iznosi između 1800 i 2100 metara. Puška koristi 408 i 375 Chaitak municiju, a magazin puške ima mjesta za 7 metaka. Uprkos odličnom dizajnu, ova puška se koristi u samo nekoliko zemalja. Razlog je visoka cena i dužina puške, jer je Chaitak M200 Intervention dugačka 1400 mm. 300 mm.